Učenička kompanija gimnazije Josif Pančić Volet Alert na nacionalnom takmičenju u preduzetništvu organizacije dostignuća mladih u Srbiji u konkurenciji 128 đačkih kompanija uvrštena je u 10 najboljih i dobila je specijalnu nagradu za najbolju primjenu IKT alata u poslovanju. Ovo takmičenje uvršteno je u kalendar Ministarstva prosvete, a mentorke učenicima bile su profesorke Rada Tadić i Ivona Lekić. Gimnazija Josif Pančić ove godine je prvi put odlučila da osnuje svoju učeničku kompaniju. Tako da smo prošle godine u oktobru, koleginica Rada i ja prošle obuku za mentora učeničkih kompanija i tako smo i registrovali našu kompaniju koja broji 5 učenika. Propozicije sad takmičenja su takve da smo mi imali i biznis mentora koji je pratio čitav naš proces i u martu ove godine smo izašli na regionalno takmičenje gde smo osvojili drugu nagradu od 26 kompanija. Tako da smo se plasirali na nacionalno takmičenje, tu smo osvojili specijalnu nagradu za najbolju primjenu IKT alata u poslovanju i naša učenica Minja Lukić je proglašena za najboljeg mladog lidera u Srbiji. Kompaniju čine Vanja Jeftić, Minja Lukić, Milica Marinković, Nikola Pajić i Viktor Avramović, a njihova ideja bila je da osmisle rešenje nekog svakodnevnog problema. To je zapravo novčanik koji u sebi ima ugrađene komponente GPS-a, lore, ali i alarma koji će vam omogućiti da u svakom trenutku znate gde se nalazi vaš novčanik, ali i da ga pratite. Tačnije, kada osjetite da vam je novčanik negde ispao ili kada ne možete da ga nađete u kući, možete ući na Helium site i putem koda koji dobijete uz uputstvo za korištenje, kada ga ukucate, vidite gdje se nalazi vaš novčanik, odnosno vaša lokacija. U realizaciji ideje učenicima su pomogli student Mihajlo Spasojević, mašinski inženjer Rade Gložanski, obućar Miki, cela škola, pojedinci, mentor Milan Popović, ali i kompanije Mona, Mikroelektronika, Mile Dragić, dok je za saradnju zainteresovan i Manuel iz Novog Sada. Sam novčanik je izrađen od 100% galanterijske kože u saradnji sa kompanijom Monom, koja je njihov dizajn prilagodila našim potrebama, pa vidimo da su nam utisli sam logo kompanije. Potom, ovo su komponente koje nam je Mikroelektronika izradila. One su trenutno velikih dimenzija zbog potreba takmičenja, kako bi mi prikazali da gdje se nalazi sama komponenta i kako ona izgleda, ali kasnije u našem daljem razvoju ovo će se sve svesti na veoma male dimenzije, kao jedne ove pločice u sredini i one će biti utisnute u samu postavu ovog novčanika, tako da neće biti primetne, niko od lopova ili od ljudi koji gledaju vaš novčanik neće znati da su one tu, samim tim bit ćete bezbedni. Minja Lukić uvrštena je među 5 najboljih mladih lidera i moći će da boravi na 7-dnevnom letnjem edukativnom kampu. 3 dana smo bili u Beogradu, prvi dan jeste bilo predstavljanje same kompanije kao i učesnika. Već sljedeći dan bili smo u Beo Shopping centru, imali smo štand koji je bio sličan ovom ispred vas. Predstavili smo svoj proizvod i također prolazilo je 6 do 7 žirija koji su nas ocjenjivali. I posljednji dan jeste bila javna prezentacija samog projekta gdje su isto članovi žirija sedjeli u prvom redu i imali smo 4 minuta da predstavimo najbolje svoju ideju. Gimnazija Josip Pančić najavljuje za sljedeću godinu osnivanje učeničke kompanije jer dostignuća mladih pružaju deci odlične programe u oblasti finansijske pismenosti i preduzetništva.